Danas smo na Univerzitetu Crne Gore zajedno sa rektorom profesorom Božovićem potpisali jedno pismo namjere vlade Crne Gore i Univerziteta Crne Gore da Crna Gora dobije regionalni cyber centar i uz podršku naših prijatelja iz francuske vlade i ambasadora Francuske i njegovih kolega, kao i uz podršku brojnih istraživača i Crne Gore, mladih profesora, želimo i vjerujemo da taj centar treba da bude u Podgorici. Dakle, radi se o regionalnom cyber centru, to je nešto što će dodatno pomoći edukaciju ne samo našeg stanovništva, nego će biti, dobit će jedan regionalni kontekst. Naravno, konkurencija je velika, apliciraće i druge države, ali mi zaista vjerujemo da je Crna Gora idealno mjesto iz više razloga, da će to poboljšati regionalnu saradnju, da će cyber bezbjednost sve više i više dobijati na značaju, da je to nešto što je veliki trend u savremenom svijetu, a da proces opšte digitalizacije društva, pa samim tim i bezbjednostnih izazova koji se nekako vode tom digitalizacijom, će biti u porastu. Ukoliko to dobije Univerzitet Crne Gore, mislim da će to biti zaista veliki, veliki boost za ono što treba da bude naš budući razvoj i budući razvoj naših naučnika, naših ljudi, kao i da će Crna Gora biti prepoznata u regionu kao mjesto koje će okupljati najbolje IT stručnjake i obučavati ih u tom kontekstu. Vjerujem da će vlada Republike Francuske prepoznati da mi imamo možda makar jednu komparativnu prednost više u odnosu na druge države regiona i to bi zaista bilo sjajno. U svakom slučaju naša saradnja će se nastaviti i ja sam vrlo srećan i zadovoljan što je Univerzitet Crne Gore, rektorat, ali generalno i Francuska ambasada prepoznala da se u Crnoj Gori podižu svi kapaciteti vezano za ono što je naša budućnost, a ta budućnost će se ogledati u ukupnom napretku, a napretka bez hvatanja koraka sa tehnološkim razvojem nema. Tako da smo, čini mi se, svi na dobrom putu, iskazali smo jako, jako lijepu volju. Danas je jedan vrlo svečani čin, nazvao bi ga vrlo svečani čin, a očekujemo da će u daljoj komunikaciji zaista da se završe još neke administrativne dileme koje bi zaista vodile ka tome da se taj centar uskoro uspostavi ovdje u Podgorici.